Veliki broj okupljenih građana u banjalučkom naselju Kuljani pozdravio je dolazak Draška Stanivukovića, nosioca liste PDP-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske iz izborne jedinice 3. Ovdje kada sam došao prije 2 godine, dobri moj narode, divna omladina, djeco, mladi ljudi, iskusni, naši penzioneri, borci ovdje, rekli smo dosta stvari. Obećao sam vam i mnogo toga sam rekao. Šta sam vam to obećao? Želim da se prisjetimo. Meni je važno. Meni je važno kao mladom čovjeku da vidim da li se držim date riječi. Da li se držim onog što sam rekao. Tada smo govorili da će Banja Luka biti slobodna. To znači da će svako moći da ode na Trg Krajine, a da ga ne hapse. Da ga ne tuku i da ga ne protjeruju. Danas kogota ode na Trg Krajine, može to. Da bude slobodan čovjek, da bude u svom gradu, da postavi štand, da kaže šta misli. I obećao sam jednu stvar. Postavit ćemo govornicu kao simbol naše pobjede, simbol demokratije i simbol sloboda govora. Danas ta demokratija i ta govornica služi i za naše protivnike političke, neistomišljenike, da kažu šta misle. Ja u svoje vrijeme, kada ste me birali za gradonačelnika i kada sam bio vaš poslanik, to nisam mogao. Stanivuković je okupljene građane podsjetio i na milionska ulaganja grada Banja Luka u Kuljane, koji su, kako je rekao, godinama bili zapostavljeni. Ima još mnogo ulica koje treba da radimo, ali moja ključna poruka, ljudi, moja ključna poruka je, ne možemo sve u jednoj godini. Ne možemo da popravimo sve probleme za 2 godine koji postoje 20 godina. Ali mogu vam sljedeće reći, možemo da rješavamo najbrže i najbolje i više nego je bilo ko drugi. Mi smo u godinu dana uložili 5 miliona, a vi ste od 2016. do 2020. dobili 500.000. Znači za 4 godine u Kuljane uloženo pola miliona, mi smo u jednoj godini 5 miliona. I to je suština. Ono što mogu da kažem, da za godinu i pol dana naše politike i one stvari koje smo radili, ljudi došli su do svake kuće. I evo, ja bih volio, neka neko digne ruku, ako nešto od onog što nismo radili, ama baš ništa taj čovjek nije dobio. To nije moguće. Kako? Pa naše politike su došle do svih vas. 11.500 porodica dobilo knjige. Par hiljada penzionera dobilo prevoz. 2.000 porodica njihovi djeci je dobilo vrtiće. 20.000 porodica je dobilo besplatnu legalizaciju, a najveći broj tih kuća je upravo u Kuljanima. U Kuljane smo uložili 5 miliona maraka za izgradnju vrtića, kanalizacije, javne rasvjete, puteva, dječjih igrališta i tu ne planiramo stati, rekao je Stanivuković.